Turistička organizacija Požarevac je i ove godine organizovala novogodišnju zabavu za najmlađe sa predstavama, muzikom i poklonima. Po lepom vremenu u pešačkoj zoni glumci grupe Maslačak iz Beograda animirali su nekoliko stotine mališana koja su došla u pratnji roditelja, a prisustvovala su i deca iz požarevačkih vrtića. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Thank you.